Futboleri Pirotsko-Gradničkog od svojih navijača u ovoj sezoni oprostili su se kako dolikuje klubu sa takvom tradicijom, ubedljivom pobedom protiv Pčinje. Skromnu ekipu iz Trgovišta Beli su pregazili sa 7-0. Da su iskoristili još poneko od prilika koje su stvorili, trijumf je mogao da bude i ubedljiviji. Već u petom minutu 1-0 za naš tim. Asistencija Nemanje Mančića, Stojanović iz drugog pokušaja postigao gol. U tim trenucima pravi pljusak na gradskom stadionu. Beli su zaigrali još angažovanije. Dva minuta kasnije, idealan pas Radivojevića, Sekulić je postigao gol za 2-0. U 14. minutu Stojanović je prelepim golom povisio na 3-0. Jedinu pravu priliku za postizanje gola gosti su imali u 18. minutu. Spasić je idealno poslužio Anđelovića, on snažno šutirao, ali Brkić odlično intervenisao. Do poluvremena još jedan gol Belih, strelac Radivojević u 34. minutu. U maniru rasnih golgetera šutirao iz okreta i savladao Mihajlovića. U nastavku je trener Belih Vidović pružio priliku mlađim igračima. Najbolje se snašao Đorđe Mitov. Posle njegovog sjajnog prodora po desnoj strani idealnog centaršuta, Sekulić je postigao svoj drugi gol na utakmici. Stojanović je pitet igrača utakmice zaslužio u 70. minutu, kada je posle duplog pasa sa Radivojevićem postigao treći gol. Konačan rezultat, Radnički Pčinja 7-0, postavio je najbolji strelac Belih, Radivojević svojim drugim golom posle asistencije Božidara Mančića. Ubedljiva pobeda, dosta, iskreno da budem iskren, za mene neočekivano laka, onako dosta slab otpor protivnika, ali mi smo od prvog do zadnjeg minuta, onako mislim da smo bili atraktivni, raznovrsni, dali dosta lepih golova, imali još dosta dobrih situacija i generalno iskoristili mogu da kažem, izuzetno dobro vreme za fudbal. Ono što je za ovaj period malo specifično, da zna da naiđe neko teško vreme i velike temperature, ali mislim da je kompletan utisak bio više nego zadovoljavajući. U posljednjem kolu Srpske lige Istok, Radnički narednog vikenda igra u Popovcu sa ekipom Budućnosti.